Na prvom gradskom i okružnom takmičenju u plivanju na Pirotskom zatvorenom bazenu učestvovalo je 39 osnovaca i srednjoškolaca. Koliko već dugo treniraš? 3 godine. Koja ti je omiljena tehnika? Pa omiljena tehnika mi je prsna, a volim i ostale tehnike, ali ona mi je najbolja nekako. Jesi se takmičila već do sada na nekim takmičenjima? Da, jesam. Odlučio sam se da plivam u ovom takmičenju jer volim plivanje i volim sport. Je li ovo prvo takmičenje? Pa, moje prvo takmičenje, da. Ja sam trenirao vaterpolo oko 3 godine, tako da, ali sa tim sportom plivanje ide 90%, tako da mogu da vam kažem, dosta toga se nauči i usavrši u ovom sportu i mnogo drugačije vidim plivanje nego što sam vidio pre. Učenici su se takmičili u nekoliko kategorija. Kategorije su, prva kategorija je 1. i 4. razred, muško-žensko, druga 5. i 6. razred, 3. kategorija 7. i 8. i 4. srednjoškolci. Uključili smo djecu iz svih škola na teritoriji grada Pirota. Također imamo jednog takmičara iz osnovne škole Hristo Botev iz Dimitrovgrada. Organizatori žele da ovo takmičenje postane tradicionalno. Želim da se zahvalim prvo suorganizatorima ovog takmičenja, Savezu za školski sport Pirot. Naravno, sve to ne bi uspjeli da nije sportski centar i lokalna samouprava. Interesovanje, kao što vidite, je veliko. Radimo na tome da popularizujemo plivanje i ostale vodene sportove. Od kako je otvoren bazen, deca dolaze na bazenu i mislim da je 2. razred osnovnih škola, sad smo i sa 3. počeli, uče da plivaju, školu plivanja. Oni koji su naučili ili oni koji su znali da plivaju, prijavili su se u plivački klub i u vaterpolo klub i treniraju. Gradsko i okružno takmičenje u plivanju je i kvalifikaciono za državno prvenstvo u plivanju, kažu organizatori.